Molitva, izvolite. Možda će se vratiti, izvinite. Molitva. Vraćam ti se, Gospode Bože. Kazni me. Kazni me što ne volim. Kazni me, Bože, što te ne molim dovoljno. Da mi ruke ne budu prazne, što ne osjećam topao pogled, što bežim od topline, kazni me. Jer se ne plašim samoće i tišine, kao omamljena igra vatre. Svaka moja misao je greh, svaki osmeh, kazni me, ubij me. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, kada se bude celivalo telo moje, carstvo Tvoje, neka me uzme u okove, to je volja Tvoja. Znam, znaš, znaju svi, ova bol me polomi i ne opraštaj mi dugove, kao što ih ja ne opraštam dužnicima svojim. Sva sam iskušenja prošao, a potom ti opet došao da te molim da me ne izbavljaš od zla i na zemlji i na nebu. Neka mi se telo rasprskava, kazni me, molim te, ubij me. Neka niko ne pusti nijednu suzu i ništa ne progovori, jer ne može nikog iskreno da zaboli. Mir Boži, želim samo večno da spavam. Hvala.